i ljubitelji sporta, još jednom želim vam za dobrošnicu na 20. memorialni turnir Hale Žunić. Slijedi nam duel između rukometnog kluba Spačva i rukometnog kluba Gorjuna. Predstavljamo ekipu Spačva. Broj 1, Rimac Antonio. Broj 3, Bogdan Mažuran. Broj 7, Nađik Mani. Broj 10, Bogdanić Mani. Broj 15, Pašković Frane. Broj 16, Čirović Nikola. Broj 17, Vasić Ivan. Broj 18, Mažurana Filip. Broj 24, Kuže Tim. Broj 19, Mandić Noam. Broj 36, Jakirčević Domin. Broj 45, Kinek Danija. Broj 69, Stojanović Dražan. Broj 83, Marić Marin. Službeni predstavnik, Pejko Sloboda, trener Mečić Josip. Ekipa Konju, broj 44, Sinarović Rija. Broj 27, Kovnić Adi. Broj 77, Tadić Alman. Broj 88, Kambegović Adis. Broj 6, Kadijatić Mena. Broj 5, Akvinković Dani. Broj 11, Modić Mirza. Broj 29, Džinić Mani. Broj 10, Pejušić Suleiman. Broj 50, Selimović Ajde. Broj 20, Kusić Eldar. Broj 23, Kupić Arsid. Broj 26, Vjemić Semir. Broj 34, Osmantović Vatini. Broj 49, Alinović Vatini. 28, Plemenin Čauzović. 20, Kadrić Emin. 98, Amel Čuvavić. 39, Lukavić Ade. Broj 9, Hadić Mojmer. 39, Nikola Vasić. 20, Kadrić Emin. Službeni predstavnik, Sera Ču. 13, Davor Kadrić. Thank you.
Thank you.
Thank you.